Proglašenjem pobjednika i dodjelom vrijednih novčanih nagrada na online svečanoj ceremoniji završeno je treće TriMT takmičenje u Bosni i Hercegovini koje je okupilo 48 bosansko-hercegovačkih studenata do diplomskih, master i doktorskih studija sa eminentnih univerziteta iz 13 zemalja. Organizatori takmičenja bili su Fondacija budućnosti u Bosni i Hercegovini i Bosansko-Hercegovačko-Američka akademija nauke i umjetnosti. Tim povodom na telefonskoj liniji imamo Melvisu Miskić. Želimo vam dobar dan. Dobar dan. Evo, ovo jedinstveno takmičenje, dakle, trajalo je protekla 3 mjeseca, a za cilj je imalo promociju uspješnih BH istraživača i studenata iz različitih oblasti, je li tako? Jeste. Hoćete nam malo više reći o ovom takmičenju? Sa takmičenjem organizujemo ga već 3. godinu i prve godine, prije 2 godine smo imali uključene samo studente doktorskih studija, a zatim samo studente bachelor i master studija, i ove godine smo obuhvatili sve 3 kategorije studija i nekako nastojimo, želimo da kroz buduće događaje pokažemo javnosti kako mladi intelektualci iz Bosne i Hercegovine zaista mogu ići rame uz rame sa svjetskim profesionalcima. Također, želimo nekako da omogućimo platformu mladim istraživačima da se i oni međusobno umrežavaju, ali da isto tako određena naučna otkrića malo više približimo javnosti i da na taj način stvar pomognemo da se vidi i istraživački potencijal Bosne i Hercegovine. Šta je bio novitet ove godine? Novitet ove godine je bila virtualna škola za istraživanje i komunikaciju, odnosno jednomjesečni online program kroz koji su studenti, odnosno svi zainteresirani koji se bave istraživačkim radom, mogli naučiti više o vještinama prenošenja naučnih pitanja i otkrića javnosti. Neki od tih polaznika su se i prijavili za TriMT takmičenje. Oni koji nisu, naravno, to mogu uraditi kada budu ispunjavali druge kriterije, ali u svakom slučaju škola nam je na neki način omogućila da samu nauku i načine kako da je predstavimo javnosti, da što više približimo ljudima koji se bave istraživačkim radom i da oni budu nekako više upućeni u to kako da se predstave svoje istraživanje javnosti. Ko je činio stručni žiri? Stručni žiri su činili eminentni profesori iz ukupno njih 128 iz 24 države svijeta. Velika većina njih su zapravo upravo i profesori i doktoranti iz porijeklom iz Bosne i Hercegovine koji rade u raznim državama svijeta i univerzitetima. Također, nekoliko takmičara je osvojilo nagradu i na osnovu glasova publike koji su putem zvaničnih YouTube kanala mogli pregledati svoje aplikacije i glasiti za one koje su im bile nekako najzanimljivije i najbolje prema njihovom mišljenju. Publika je dakle nagradila i učesnike prema oblastima koje su predmet njihovih istraživanja. Jeste. Tako da smo imali 4 kategorije, STEM, generalno inženjerske struke, zatim društvena usmjerenja, medicinske nauke kao i ekonomske nauke. Dakle, kontinuiranim organizovanjem ovakvih i sličnih događaja želi se pokazati da mladi intelektualci iz naše zemlje mogu ići rame uz rame sa svjetskim profesionalcima. Da, to je nekako ono što pokušavamo i da ujedno ovo takmičenje bude njihova zajednička platforma kroz koju se oni mogu nekako dalje povezivati i raditi na nekim novim svojim istraživačkim projektima zajedno i jednostavno razmjenjivati iskustva, informacije, umrežavati se. Istovremeno je prilika da studenti iz Bosne i Hercegovine pokažu sudijama, odnosno članovima stručnog žirija koji rade na svjetskim univerzitetima, kakva je razina njihovog trenutnog znanja u Bosni i Hercegovini, koji su njihovi potencijali koje oni žele dodati naprijed. Je li vlada veliki interes za ovakvom vrstom takmičenja? Koliko su mladi zainteresovani? Mislim da se razlikuje iz godine do godine. Imali smo puno veći broj prijava za samu istraživačku školu.
I odnosno za ovaj jednomjesečni kurs gdje su studenti mogli da malo više nauče o metodologiji prenošenja informacija javnosti. Generalno postoji interes, ono što isto također primijetimo jeste da postoji i malo ustručavanja od strane studenata koji misle da možda njihov ovaj rad nije dovoljno dobar, ali nakon što pročitaju kriterije i nakon što se malo više upoznaju sa samim procesom takmičenja, onda uvijek dobijemo malo više prijava. I naravno ove godine smo pokušavali da kroz online sesije i putem fakulteta i profesora koji rade na univerzitetima u Bosni i Hercegovini da što više približimo poent takmičenjima studentima, tako da smo imali ovaj zadovoljavajući broj prijava ove godine. Pobjednicima su dakle dodijeljene i vrijedne novčane nagrade. O kakvim nagradama je riječ? Novčanim nagradama, tako da su bile podijeljene po kategorijama i glasovima stručnog žirija. Prvo mjesto i nagradu u kategoriji do diplomskih studija je osvojila Tea Zulčić sa Univerziteta u Sarajevu. To su bile nagrade od 1200 km. A isti iznos je osvojio i Kenan Kraković u kategoriji master studija u kategoriji doktorskih studija nagradu od 3000 km je osvojila Merima Šabanović koja je trenutno na Univerzitetu u Oxfordu. Hoće li Fondacija budućnosti u našoj zemlji u narednoj godini organizovati novo takmičenje? Da, svakako to planiramo i naredne godine. Dakle, vaši slušaoci nas mogu već pratiti na društvenim mrežama i planiramo da već od početka naredne godine krenemo sa promocijom i da sve informacije budu dostupne na našoj web stranici i društvenim mrežama. Tako da ćemo, otprilike će biti isti vremenski okvir takmičenja i očekujemo da imamo i određeni broj prijava već u aprilu ili maju. Melvisa, hvala vam lijepo na ovim informacijama i ugodan dan vam želimo. Hvala vam na pozivu.